što se ne bi bilo konflikta kad se raspalo Bosna i Hercegovina. Oni, eto ko priča o raspadu, ne govori Milorad Dodik, Milorad Dodik sad komentariše. Oni su doveli do raspada Bosne i Hercegovine, Schmidt i ta međunarodna zajednica. To je njihov cilj. Sam to ne vide Bošnjaci Bosne i Hercegovine. Oni misle da oni ima nose dobro, pa analizirajte, napravite analitiku zadnjih 20 godina, šta sam uradili? Šta su radili? Mislite da vam donose nešto dobro? Umjesto da sjedu sa Srbima i Hrvatima, dogovore i dogovaraju i dalje, oni osporavaju konstitutivnost Srba i Hrvata, Bošnjaci, Muslimani, i misle da će na taj način proći, naravno da neće. I takva Bosna koju on zagovara i treba da propane, i treba da nestane. Neće biti nikakvog sukoba. I zato je to su međunarodne snage koje trebaju da stanu na granice entiteta. Drago mi je što je to Schmidt pominjao od silnih besmislica, to ima smisla.